Poštujući mere koje je doneo Republički krizni štab, u Sremskoj Mitrovici neće biti organizovanog dočeka Srpske nove godine. Rad ugostiteljskih objekata i tokom sutrašnjeg dana biće ograničen na 20 časova, a većina Mitrovčana svakako planira da novu godinu po julijanskom kalendaru dočeka u svojim domovima. Kod kuće, zato što su takve prilike. U krugu porodice. U kući. Sa porodicom na planini. Verovatno rad. Vreme novogodišnjih i božićnih praznika je period kada ugostitelji imaju najviše posla, a samim tim i zarade. Međutim, upravo oni su ti koji su zbog epidemioloških mera pretrpeli značajne gubitke. Najveći problem je ograničeno radno vreme. Promet je pao dosta, mere smo poštovali, fali nam samo duže radno vreme i bilo bi sve okej u ugostiteljstvu. U prethodnim danima nadležne komunalne inspekcijske službe vršile su pojačanu kontrolu rada ugostiteljskih objekata. Akcenat je bio na poštovanju radnog vremena i ograničenog broja gostiju. Bez obzira i na sve praznike koji su bili i evo na Srpsku novu godinu, mi radimo u principu uvek isto. Znači imamo dovoljan broj inspektora, komunalnih milicionera, radimo u saradnji sa sanitarnim inspektorima i policijom. Tako da ne očekujemo za Srpsku novu godinu ništa što bi remetilo dosadašnji rad, niti očekujemo da će biti nekih većih problema. Tokom praznika na teritoriji Sremske Mitrovice obavljeno je oko 270 inspekcijskih nadzora ugostiteljskih objekata. Većina je ispoštovala sve propisane mere, dok se u jednom manjem broju lokala našao veći broj gostiju od dozvoljenog.